Na drugi konkurs za samozapošljavanje koji su raspisali Lokalni savez za zapošljavanje i Nacionalna služba za zapošljavanje, javilo se 36 kandidata, od kojih je njih 10 dobilo po 160.000 dinara. O kandidatima koji će dobiti ova sredstva odlučivao je Lokalni savez za zapošljavanje, kaže Dalibor Mitić, predsjednik tog saveta i pomoćnik predsjednika opštine. Lokalni savez za zapošljavanje je juče zasedao i doneo odluku da se dodala sredstva za ta 10 lica koja su prva 10 na našoj rang listi. Rang lista je napravljena na osnovu 30 kriterijuma koje postoje, gde su bodovani zavisno znači od toga kako ljudi ispunjavaju te kriterijume. Privilegovani kriterijumi, odnosno oni koji su najviše bodova imali, ovaj put su to bili pored onih iz prvog konkursa, kao što su samohrani roditelji ili oba bračna druga bez posla. Ovom prilikom smo bodovali i sa najviše bodova, ukoliko lice koje se samo zapošljava, odmah pored sebe zapošljava još najmanje jedno lice. Dobitnici sredstava na drugom konkursu u najvećem broju su se opredelili za proizvodnju. Kandidati su prošli kroz stroge provere i bodovanje, a postoji mogućnost žalbe ukoliko neko od učesnika konkursa misli da je oštećen. Nacionalna služba za zapošljavanje je bodovala na osnovu biznis planova koji su predavani nacionalnoj službi, a Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj je izvršila dodatnu kontrolu i juče smo doneli odluku da budu odobrena sredstva tim licima koji ispunjavaju uslove, odnosno 10 prvorangiranih. Bodovna lista će biti objavljena na oglasnoj tabli opštinske uprave. Svako može da izvrši uvid i u bodovanje i u raspored kandidata. Maksimalno transparentan postupak, svako ima pravo da izvrši uvid u svoju dokumentaciju i eventualno da uputi žalbu ukoliko smatra da je napravljena neka nepravilnost prema njemu. Šanse za one koji su ispod 10. mesta na bodovnoj listi postoje ukoliko oni koji su izabrani ne podnesu potrebnu dokumentaciju. I toga je već bilo na prethodnom konkursu, kaže Dalibor Mitić. On ističe da oni koji su ostali ispod crte imaju šansu da konkurišu i kod Nacionalne službe za zapošljavanje. S obzirom da mnoge druge filijale po Srbiji nisu uspele da potroše sva ona sredstva koja su im pripala po kvotama, s obzirom na veličinu i broj nezaposlenih ljudi, mi smo dogovorili da Republička nacionalna služba za zapošljavanje prenese sredstva naše ovdje u Paraćinu, s obzirom da imamo mi velike potrebe za pružanje mera prema nezaposlenim licima, tako da postoje određena sredstva za samozapošljavanje koja su na raspolaganju u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Što znači da ona lica koja nisu prošla na ovom našem konkursu mogu da se jave Nacionalnoj službi da kod njih konkurišu. Ove godine je za samozapošljavanje obezbeđeno 2,6 miliona dinara, a sljedeće godine će biti obezbeđena veća sredstva, tvrdi Dalibor Mitić. Lokalni savjet za zapošljavanje doneo još jednu važnu odluku na jučerašnjoj sednici, a to je da izradi novi akcioni plan zapošljavanja za 2012. godinu i da konkuriše na konkursu Ministarstva ekonomije i nacionalne službe za iduću 2012. godinu za udruživanje sredstava, da naša opštinska sredstva udružimo sa republičkim sredstvima Ministarstva ekonomije i da zajedničkim tim sredstvima, koje će naravno biti mnogo veća, da onda krenemo u sprovođenje aktivnih mera za zapošljavanje i na taj način da veći broj ljudi bude zapošljen. U toku ove 2011. godine smo ukupno opredelili iz našeg opštinskog budžeta 2 miliona i 100.000 dinara i dobili smo po prvom konkursu koji je sproveden još neki 500.000 iz Republike, tako da ukupno utrošeno 2 miliona i 600.000 dinara i sa tim sredstvima otvaramo ukupno 16 novih radnji, 16 novih preduzeća, na taj način smanjimo nezaposlenost u našem gradu. Oni koji su dobili sredstva za samozapošljavanje obavezi su da rade najmanje godinu dana i da izmire sve obaveze prema zajednici. Dalibor Mitić kaže da će korist od samozapošljavanja imati i opština, jer sada ima više onih koji plaćaju takse i poreze i doprinose punjenju opštinskog budžeta.